Uvuči kamiona, podizanju automobila, nošenju rama s točkovima i drugim disciplinama snagu odmirilo 12 takmičara iz Srbije, Bosne i Hercegovine, Finske, Rumunije, Bugarske, Velike Britanije, Španije, Austrije, Mađarske, Slovenije. Najjači ljudi demonstrirali da je pravilnom vježbom moguće pomiriti planinu. Prema komentarima, sam pogled na takmičare, atlete od 160 do 170 kg mišićne mase, publiku ostavio bez daha, jedan od njih i takmičar iz Novog Pazara. Prvo, ozbiljno takmičenje za mene. Strana Ljeka Šljena, to je takmičenje gdje su došli najveći ljudi svijeta, njih 14 ujedno ja sa njima. Za mene je svet stilin smirno prilično teže nego sam navikao. Prva disciplina je bila kamion, vuče kamiona 20 tona, vjerojatno bilo i više. A druga disciplina je bila vučenje, mrtvo vučenje sa autom, automrtvo vučenje. To je bila težina oko 350 kg, tu imao sam 81 ponavljanje. I treća disciplina bilo je hod sa ramom, odnosno frame carry. Tu sam malo povredio šaku. A s obzirom da su tu bili neki ljudi svijeta, ja među njima jesam. Sam učeći na takmičenju mi je bilo ono, pričinjalo zadovoljstvo. Osim atraktivnog sportskog programa, bila je to i svojevrsna prezentacija kulturoloških i turističkih potencijala Zlatibora iz Srbije.